Dobra večer, dragi gledatelji. Nalazimo se u koncertnoj dvorani. Večeras će orkestar izvest Andrijino djelo Gluvo glamočko, koje je Andrija nekoliko puta izveo uživo. Bit će obrađeno pod vodstvom jednog dirigenta. Nadamo se da će vam biti ugodno. Evo izlazi taj dirigent, taj stari, koji će ovo predvoditi. Evo, vidjeli smo izvrsnu izvedbu Andrijinog hita Gluvo glamočko, obradu, točnije hita sa Andrijinog albuma Borba bikova. To je bilo u koncertnoj dvorani našeg poduzetnika Vatroslava Lisinskog. Izvrsno i evo ovaj stari dirigent se vraća opet se zahvaliti publici. Čeljad nije mogla biti tu zato što svira koncert, zato ovaj stari kupi sve zasluge. It is a very special experience. It was the one.